Jovan Milić je rođen u Nišu 1996. godine. Odmalena je pokazivao inicijativu i spremnost za angažovanje pripremama za školske priredbe. Upisao je mašinsko-tehničku školu 15. maja iz Niša, gde je postao jedan od najboljih učenika. Jovan Milić je predsednik i osnivač učeničke kompanije BBS, koja je osvojila treće mesto na nacionalnom takmičenju učeničkih kompanija, drugo mesto na takmičenju Poslovni izazov, a među prvima na ostalim značajnim takmičenjima u zemlji. Njegova kompanija se bavi proizvodnjom bumeranga u različitim oblicima. On i još petoro učenika u okviru ove firme koriste tehničko znanje i preciznost u izradi bumeranga i promovišu ga na najbolji mogući način. Njihovi proizvodi promovisani su na multikulturalnoj večeri UNESCO ove godine. Jovan Milić je i autor knjiga Niška kaldrma i dečijih romana Da ima krila. On se još bavi glumom, novinarstvom i pevanjem. Sa svojom školom je pokrenuo akciju Za čistiji Niš, u okviru koje svake subote sa drugarima učestvuje u čišćenju grada. Njegov humani rad je jako poznan građanima Niša, obzirom da je mnogima pomogao sa kupljenjem humanitarne pomoći. Autor je web sajta o caru Konstantinu na 8 jezika, čime je putem interneta promovisao Milanski edikt širom sveta. Napravio je web sajt za drugove iz odeljenja, gde postavlja gradivo i lekcije iz svih predmeta i pomaže im u raznim situacijama. Jovan Milić je dobitnik prestižne američke nagrade ABC Network, bio je u konkurenciji za nagradu Hello, ličnost godine, podizao je svest ljudi o globalnom zagrevanju i proglašen najuticajnijom ličnošću u medijskom svetu. U školi koju pohađa sa ponosom ističu da je najbolji učenik u proteklih 15 godina, a za najprestižnije priznanje grada Niša predložili su ga upravo njegovi školski drugovi.